If you're looking for all hit music that reaches out and squashes your time, you just found it. It's your time. Čepanović, Vasekulić, pet, kak, šest, Tičić, Elez, još jednom klikovac, ide lopta prema centru, prekršaj nad Vukčevićem, Jadran ima igrača više, Tičić je isključen, prva lična greška Tičića, prvi napad, gostiju sa igrača više, Ivović. Vrlo tečna i relativno kratka kombinacija sa igračem više ekipe Jadrana. Ivović je savladao 0 minuti po igre. Uskoković. Gornađ, evo sada, gol! Su dobro to u jednoj polu kontri uradili vaterpolisti domaćina. Gak je savladao Šćepanovića. Jedan igračem više i sada kontr napad Budvana. Sve jači tepovo Ćirića. Ćirić i dalje Ćirić. Ćirić. Ipak Šćepanović brani. Oba golmana za sad možda u glavnoj ulozi, zato je između ostalog 1-1, 35 sekundi do kraja i šansa za gol. Ćirić asistent, Krijat Trajković. Trajković 2-1 za Budvansku Rivijeru, Ćirić je brzo i vrlo tečno i tačno dodao, koji želi da se igra razigra, da se sada i gol postigne. To je 3-1. Upravo Ćirić. Upravo Ćirić. Udarac. Vidite s koje pozicije. Ova lopta je prosto predrnju. Sada dobio treći put igrača više od početka utakmice. Budvanska Rivijera vodi 3-1. Ivović. Elez. Radović. 3-2. Strilac Graham sa igrača više. 3-2. Oba gola Novljani su za sada dali. Domaćin ima igrača više. Prva lična greška Pejakovića. Aujagi. Tičić. Danilović, Danilović, sada Uskoković, odbrana Šćepanovića, ali nastavlja se ta opsada Budvana. Teška pozicija i važan gol za Rivijeru, strijelac Tičić. Čak bih rekao da je i ovaj gol sa igračem više, jer upravo je Tičić savladao Čepanovića u trenucima kada je istekla kazna. Pejaković. Premuš pokušava da bude što prije golu, ali sada ste vidjeli naše gase. Ivović u prvoj četvrtini je triplu šutirao. Dao je gol na početku utakmice, potom jednom izblokiran njegov udarac, jednom pogodio desnu stativu, a